1. septembra đaci u Srpskoj vraćaju se u školske klupe. Vlada je na posebnoj sjednici usvojila informaciju o početku školske godine i planu organizovanja rada škola. Iako školska godina počinje prema planu, odvijaće se u potpuno drugačijim uslovima od onih na koje su navikli i đaci, ali i nastavnici. 1. septembra školsko zvono u Srpskoj ponovo će se oglasiti, pa će učenička graja zamijeniti tišinu koja se uvukla u škole sa epidemijom virusa korona. Model nastave u vrijeme pandemije i vijest o novom normalnom u školama čekala se gotovo cijelog ljeta, a na tome je intenzivno rađeno posljednjih mjesec i po. Učionice su u Republici Srpskoj prazne od 15. marta. Kada se učenici u njih konačno vrate 1. septembra, važiće posebna pravila. Čas će u osnovnim školama moći da traje 20 ili 30 minuta, zavisno od veličine, u srednjim školama isključivo 20 minuta. Času će moći da prisustvuje maksimalno 15 đaka, dakle pola razreda, a u klupama će moći da sjedi tek po jedan đak. Maske učenici na času neće morati da nose, ali će im biti obavezne tokom kretanja po školskom prostoru, prilikom dolaska i odlaska iz škole. Za razliku od njih, nastavnici će čas držati pod maskama. Sve ove mjere donesene su u skladu sa preporukama Instituta za javno zdravstvo, a predviđen je i način ponašanja u slučaju da učenik tokom nastave dobije simptome. To dijete koje se ustanovi određeni simptomi, bit će izolovan u posebnu prostoriju do dolaska roditelja. Nakon toga roditelj preuzme brigu o djetu u smislu toga pozivanja ljekara i dalje, odnosno poručenja ljekara i dalje preuzimanje drugih aktivnosti. Što se tiče ostalog razreda, nama je cilj da to dijete u skladu sa prijavljenim simptoma testiramo u što kraćem vremenskom periodu, ostali učenici istog razreda ostaju u izolaciji do stizanja rezultata. Predviđeno je i da zadržavanje roditelja u školi bude što kraće. S obzirom na to da je odvijanje nastave sada odgovornost cijelog sistema, apel je upućen roditeljima da redovno prate zdravstveno stanje svojih mališana, te da se u svom domu pridržavaju do sadašnjih mjera. Mogućnost praćenja nastave online ostaje za đake koji imaju hronična oboljenja ili koji su iz nekog drugog razloga spriječeni da dolaze u školu. Biće im obezbjeđena online nastava koja se neće fokusirati na časove putem javnog servisa kao što je to sada bilo, već putem uvezane zajedničke platforme digitalne u kojoj su povezane sve osnovne škole. Bez obzira na novo normalno u školama, obaveza praktične nastave za srednjoškolce ostaje i bit će vršena prema planu i u skladu sa izmjenama zakona u preduzećima. Svi oni učenici koji imaju praktičnu nastavu, će imati praktičnu nastavu u preduzećima, ako preduzeće bude radilo i sve ono što vrijedi za radnike koji rade u tom preduzeću, to će vrijediti i za naše učenike. Ukoliko preduzeće ne radi u ovoj situaciji, učenici će imati praktičnu nastavu u radionicama u školama. Pred osnovnim i srednjim školama sada ostaje obaveza organizovanja nastave u skladu sa njihovim kapacitetima do 1. dana septembra. Najveća odgovornost je na rukovodstvima, pa bi osnovnim školama glavobolje mogla zadati organizacija produženog boravka zbog nedostatka prostora, dok bi srednjim školama problem mogao da bude prevoz učenika. Jednima i drugima problem će biti organizacija časova za nastavnike koji dopunjuju normu. Neće biti problem za one koji rade 3 dana u jednoj školi, 2 dana u drugoj školi. Problem će biti, ima takvih dosta kolega u gradu Banja Luci koji u jednoj školi rade 1. 2 časa, a onda idu u drugu školu da odrade još 2 časa u toku jednog dana. Ovdje najvažnije je sad da se prilagodi prevoz putnika. Učenici koji dolaze, ako dijelimo odjeljenje na pola, da 20 minuta ranije će završavati. Prije nego što škole otvore vrata za učenike, u njih će pripadnici Republičke uprave civilne zaštite, jer prije 1. školskog časa slijedi velika dezinfekcija. Pripadnici Republičke uprave civilne zaštite će pružiti i vršiti dezinfekciju svih školskih objekata, osnovnih i srednjih škola i đačkih domova. Sa tim aktivnostima krenut ćemo 20. avgusta i završiti ih do 31. avgusta. Sve ovo iziskuje i dodatne troškove, pa su Ministarstvu prosvjete i kulture data i dodatna sredstva od 3 milijuna 412 hiljada maraka za nabavku neophodnih higijenskih i dezinfikacionih sredstava.